U prvi mah, gospodine Popoviću, informacija da će doći do gašenja Fonda za poljoprivredu je u najbrže rečeno delovala čudno, s obzirom da smo pričali i na tome se stoji da se fond uvećava, da se obezbeđuju sredstva za poljoprivrednike. Pa evo sada da kažemo, kada je fond praktično ugašen administrativno, šta to zapravo znači? Pa kao što ste rekli, zakonom o izmenama i dopunama zakona o budžetskom sistemu, indirektni korisnici budžetskih sredstava kao što su fondovi i direkcije, ne mogu više da se finansiraju iz jedinica lokalnih samouprava i lokalnim samoupravama je dat zadatak da do 1. decembra izbrišu i ugase sve fondove i direkcije koji su indirektni korisnici budžeta. Kako se ovde radi o Fondu za razvoj poljoprivrede kao pravnom licu, koji je formiran 2008. ili 2009. godine, mi moramo da obrišemo ovaj fond, jer praktično on poslednjih nekoliko godina uopšte i ne funkcioniše, već sve subvencije koje su dobijali naši poljoprivredni proizvođači su dobijali iz Fonda za razvoj poljoprivrede, ali kao evidencijonog konta koji postoji u budžetu grada Pirota. Znači, sa takvom praksom će se nastaviti i dalje i naši poljoprivredni proizvođači koji ulažu u svoju poljoprivrednu proizvodnju uopšte ne trebaju da brinu, jer ćemo mi u 2017. godini imati dobre podsticaje i dobre subvencije za sve one koji su spremni da unapređuju i da ulažu u svoju poljoprivrednu proizvodnju. Dakle, ako mogu tako da kažem, to je jednostavno jedna administrativna procedura koju je trebalo zadovoljiti, ali ono što je suština, para će biti i dalje, da će to biti fond ili kako će se već i dalje zvati, ne znam, ali poljoprivrednici mogu da računaju na subvencije i sredstva iz lokalnog budžeta. Znači, zvaće se Fond za razvoj poljoprivrede grada Pirota, kao što se i do sada zvao. I u 2017. godini, pošto je budžet još uvek u fazi planiranja, mi smo podneli zahtev da se sredstva u budžetu nešto povećaju. Čekamo konačna uputstva Ministarstva financija i ono što mogu da kažem je da ćemo najmanje imati 50 miliona koliko smo imali u 2016. godini, a ja lično očekujem da taj iznos bude i nešto povećan, jer naši poljoprivredni proizvođači poslednjih nekoliko godina uz pomoć fonda ulažu velika sredstva u razvoj poljoprivredne proizvodnje. Kada ste već to spomenuli, da li možemo da kažemo kako su pare ove godine trošene? Pa ja mogu da vam kažem da smo ukupno do sada, ovo izveštaj od pre nekoliko dana, imali oko 820 korisnika sredstava iz Fonda za razvoj poljoprivrede. Lokalna samouprava je isplatila oko 39 miliona subvencija, a naši poljoprivredni proizvođači su investirali 120 miliona u poljoprivrednu proizvodnju svojih para. Tako da, ako spojimo znači njihove investicije i naše investicije, to je već negde oko 160 miliona dinara. Ako tome dodamo i da su poljoprivredni proizvođači kroz sufinansiranje kamate podigli negde oko 200.000 eura, to su još nekih 25 miliona, znači skoro 185 miliona dinara je uloženo u poljoprivrednu proizvodnju zahvaljujući Fondu za razvoj poljoprivrede. Zapravo, jednostavno rečeno, udruživanjem sredstava što je iniciralo poljoprivrednike da na ovakav način unapređuju svoja gazdinstva. Naravno, sistem rada Fonda za razvoj poljoprivrede je da poljoprivredni proizvođači moraju da ulože svoja sredstva da bi mi kasnije vratili deo sredstava 40 ili 50%, ali to je dokaz da samo jedna ovako, da kažem, mala motivacija može da pokrene oko 1000 registrovanih poljoprivrednih gazdinstava da daleko ozbiljnije razmišlja o svojoj poljoprivrednoj proizvodnji i da ulažu ozbiljna sredstva, znači 120 miliona, to nije mala suma, da se uloži u razvoj poljoprivredne proizvodnje i mi ćemo sa ovakvim subvencijama, kažem, nastaviti i u 2017. godini. Na šta su najčešće pare trošene? Na obnovu mehanizacije, kupovinu nove mehanizacije ili obnovu možda? Pa najviše korisnika smo imali za subvencionisane kamate za kredite, jednogodišnje kredite, to su kratkoročni krediti gde
lokalna samouprava poljoprivrednim preduzećima plaća kamatu i ta sredstva su se koristila najčešće za ili adaptaciju poljoprivrednih objekata ili za izgradnju novih poljoprivrednih objekata, za kupovinu poljoprivredne mehanizacije, za kupovinu stoke. Ali ono što je takođe veoma važno, svi poljoprivredni proizvođači koji podižu ove kredite, prema informacijama koje mi dobijemo iz banaka, uredno servisiraju i vraćaju kredite, što je još jedan dokaz da ovaj sistem koji smo mi uveli, da lokalna samouprava plaća kamatu poljoprivrednim proizvođačima, je stimulativan, jer kažem, 150 korisnika subvencija je iskoristilo ovu meru. Sledeća mera koja je po obimu dosta velika, to je subvencija za kupovinu poljoprivredne mehanizacije, gde smo imali oko 140 korisnika, zatim subvencija za osiguranje 140, subvencije za povrtarstvo 133, pa onda su pčelari sa 90 korisnika i tako dalje, da vam ne čitam sve kako to, kako ovde imamo u izveštaju, ali očekujemo ove godine da imamo negde između 900 i 1000 korisnika subvencija, jer nam je ostalo negde još otprilike 2 miliona da potrošimo do kraja budžetske godine. I ovom prilikom pozivam sve poljoprivredne proizvođače koji su u dilemi da li da na kraju godine ulažu ili ne ulažu, ako imaju neke potrebe, da se jave, da provere da li za određene subvencije još uvek ima sredstava, ali ukupno nam je ostalo, znači, 2 miliona i mi taj novac želimo da potrošimo do kraja.